Istorijski arhiv u Pirotu organizovao je svečanost dodele zahvalnice i poklona najuspešnijim učenicima srednjih škola, učesnicima takmičenja iz istorije i njihovim mentorima. Svečanost pod nazivom Istorija na dar ima za cilj okupljanje, afirmaciju i nagrađivanje mladih ljudi koji se bave istorijom. Drugo mesto na republičkom takmičenju ove godine se održavalo u Požarevačkoj gimnaziji. Naravno, dosta sam se spremala pa mi je samim tim to jako i značilo. Od malih nogu volim istoriju. I nekako mi je to prirodno došlo, što zbog patriotizma, što zbog prosto neke ljubavi ka istoriji. Mentor sam učeniku Mihajlu Živkoviću, koji je četvrtu godinu sad završio. Spremali smo se dugo, osvojio je treće mesto, radili smo vredno. On je, dakle, uložio veliki trud, što se na kraju isplatilo, kao što vidimo. To značilo mi je zato što dugo sam se spremao i do nekada sam očekivao takav rezultat. Pa istoriju sam zavolio još od malena, mislim. Nastavio sam to od oca i... Manifestaciju organizuje Istorijski arhiv u saradnji sa aktivom nastavnika istorije Pirotskog okruga i udruženjem istoričara Pirota. S obzirom da danas eto su mladi ljudi više okrenuti nekim, da kažemo, modernim naukama i nekim IT pričama, elektronici, digitalnom svetu, bavljanje istorijom je nekako pase. Pa smo u odnosu na to i zadovoljni kad vidimo da je to više desetina dece različitog uzrasta se zaista ozbiljno time bavi, učestvuje na takmičenjima, postižu zaista zapažene rezultate i na nama je to da ih pratimo i da pokušamo da ih nekom vrstom nagrađivanja stimulišemo i pošaljemo poruku da to što rade zaista vredno i za njih i za celu lokalnu zajednicu. Ove godine smo nastavili kontinuitet i niz sjajnih rezultata s prethodnih godina, što samo pokazuje odličan rad i nastavnika istorije, ali isto tako i veliki trud i zalaganje samih učenika koji su izabrali istoriju za takmičenje. 37 učenika je učestvovalo na okružnom takmičenju. Odluka naša je da učenici koji su učesnici okružnog takmičenja i državnog nivoa takmičenja dobiju nagrade. Naravno, dvoje najboljih ove godine na državnom nivou takmičenja dobit će i posebne nagrade i priznanja. Prvi put manifestacija Istorija na dar održana je 2021. godine. U arhivu očekuju da manifestacija postane tradicionalna i da iz godine u godinu bude sve više nagrađenih učenika.